Poštovani gledalci, assalamu alaikum. Ovo su vijesti BIR televizije. U Donjoj Jablanici, pogođenoj katastrofalnim poplavama, mještani se suočavaju s usporenom obnovom i neodvezenim otpadom, dok nadležne institucije pozivaju na strpljenje. Istovremeno, željeznički zastoj prema Hrvatskoj već izaziva ozbiljne gubitke u privredi. Predstavnički dom Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine prihvatio je većinom glasova na sjednici prijedlog zakona o unutrašnjoj trgovini kojim je za radnike u trgovini u Federaciji Bosne i Hercegovine predviđen neradni dan nedjeljom i praznicima. Ovaj zakon je usvojen sa 55 glasova za, jednim protiv i troje suzdržanih. Stupanje na snagu zakona predviđeno je 8 dana nakon njegove objave u službenim novinama Federacije Bosne i Hercegovine, a trgovci imaju rok od 6 mjeseci da usklade svoje poslovanje s novim propisima. Komentarišući izvještaj Evropske komisije za Bosnu i Hercegovinu, generalni sekretar Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini, Haris Plakalo, naglasio je kako ovaj izvještaj predstavlja objektivno i trenutno stanje procesa EU integracija u Bosni i Hercegovini. Podsjećamo, Evropska komisija objavila izvještaj za Bosnu i Hercegovinu u kojem navode da reforme u kontekstu evropskih integracija stagniraju od marta, a od vlasti traže reformu pravosuđa, odlučniju borbu protiv korupcije i usklađivanje politike s Evropskom unijom. Mjesec novembar donosi nam hladnije dane, a donosi i nove obaveze vlasnicima motornih vozila koja se moraju adekvatno pripremiti kako bi osigurali svoju, ali i sigurnost drugih učesnika u saobraćaju. Od 1. novembra ove pa sve do 1. aprila naredne godine u Bosni i Hercegovini je zakonom predviđeno korištenje zimske opreme. Zagreb će 4. novembra ugostiti izložbu Pod nebom vedre vjere, Islam i Evropa u iskustvu Bosne. Ova značajna kulturna manifestacija predstavlja izbor eksponata koji su premijerno prikazani u Sarajevu u oktobru prošle godine, dok će sada zagrebačka i hrvatska publika imati priliku upoznati se s bogatom baštinom muslimana Bosne i Hercegovine. Otvorenje izložbe zakazano je za 18 sati u francuskom paviljonu Studentskog centra Sveučilišta u Zagrebu. Izložba se održava pod pokrov premijera Hrvatske Andreja Plenkovića i Resul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendije Kavazovića, čime dobija dodatnu simboliku i podršku s obje strane granice. Danas je u Gazi Husrevbegovoj biblioteci u Sarajevu ekskluzivno predstavljen restaurirani rukopis zbirke poezije Divan slavnog perzijskog pjesnika 14. stoljeća Hafiza Širazija. Pretpostavlja se da je prepisan u 16. stoljeću, a od 19. stoljeća čuva se u riznici biblioteke. U amfiteatru Behrambegove medrese u Tuzli povodom 30 godina od preseljenja na Ahiret Ahmed Efendije Mešića održan je kolokvij pod nazivom Život i djelo kadije šejh Ahmed Efendije Mešića. Događaj je okupio ugledne izlagače koji su govorili o životu i radu ovog značajnog tuzlanskog alima, kadije i šejha. U cilju isticanja značaja historijskih događaja i ličnosti naše domovine, Udruženje Baton Zenica u saradnji sa Bošnjačkom zajednicom kulture Preporod Vitez organizovao je projekciju dokumentarnog filma Bedem i promociju knjige Memoari za Bedema autora Nedžada Abdića u Islamskom centru Sultan Ahmed u Zenici. U izraelskim zračnim napadima širom Gaze ubijeno je na desetine ljudi. Većinu žrtava čini civili iz opkoljenog sjevernog dijela enklave. U međuvremenu meta velikog broja zračnih napada bio je i Bejrut, glavni grad Libana. Raste broj ubijenih i ranjenih. U Španiji su nastavljene akcije potrage i spašavanja, dok je broj mrtvih uslijed razornih poplava povećan na 158. Najmanje 155 ljudi izgubilo je život u Valenciji, najteže pogođenoj regiji, navode vlasti. Smrtni slučajevi su prijavljeni i u provincijama Cuenca, Albaceta i Malaga. Federalna agencija za zapošljavanje Njemačke objavila je oktobarske podatke o nezaposlenosti prema kojima je broj nezaposlenih u ovoj zemlji u oktobru ove godine povećan na 2,8 miliona ljudi. Opširnije u dnevniku BIR televizije. Ostanite uz naš program.